das und da bin ich das und das. Čuješ li me sad bilo šta? Rekla ti je Nina ili da je na zove što je mogu ti učiniti. Jadan. I don't know.
uzeš moje sposobnosti. Da, ja baš je, onda kada imam uvo. Kako je Hace? Ja mi hatište, prešao, Hace igrali od nas stavlja. Daš mi ja draga, on je jedan najbolji igrača, ono, trener, bio, i on je dobro što vrijeme u tešu, da se nisi igraje. Ali, ali on, ljudi, ja vas pozdravljam. Dobrodošli na 14. kolo Realitetu na Pažovicu 2017. U posljednju
gledalci, dobro večer, dobro došli u posljednju utakmicu 14. memorijalnog turnira Hali Žunić, u kojem se sastaju rukometni klub Gračanica, rukometni klub Posna Cetrotrans iz Visokog. Za goste nastupaju Pekić Nikola, Spahić Amar, Čabaravdić Kerim, Veleda Remi, Simić Dejan, Babić Harun, Žiga Faris, Halilović Mirza, Ima Magić Neđad, Limo Faris, Peča Keldar, Omanović Emir i Jamaković Emra. Za domaći tim danas će nastupiti Ahmetašević, Admir Šaković, Medin, Toborac Damir, Salkić Hussein, Spahić Benjamin, Tufekčić Adnan, Pašić Kenan, Đulić Harun, Behmedović Omer, Abdić Jasmin, Sumbić Amir, Brđanović Adnan, Pekić Begić Haris, Ilić Darko, Bećirović Aldin, Bašić Haris i čovjek koji se večeras oprašta od aktivnog igranja rukometa, Budo, Mirza Čehajić Budo. Čehajić će nastupati prvih 10 minuta, nakon čega će biti upriličeno svečani oproštaj Čehajić. Ovo je prilika da se gračanička publika koja trenutno ima oko 500 navijača na tribinama podsjeti na jedan od derbija koji su prošle sezone i prošlih sezona vodili Visočka Bosna i Gračanica. Igrači obje ekipe upravo izlaze na teren i upravo sada će na teren izaći čovjek koji se oprašta od aktivnog igranja od rukometnog kluba Gračanica. On će danas nositi broj 10, nastupat će simbolično do 10. minute. Sudijski par dolazi iz Gradačice i Gračanice, to su Taletović Mirza i Grbić Džanan. Ovacija za Čehajića, koji je, pa možemo to sigurno reći, najbolji posljedatni igrač koji je nastupao i koji je ponikao u dresu rukometnog kluba Gračanice. Sam početak utakmice će kasniti par minuta zbog cijelog ovog slikanja i svega što nosi samo opraštanje. Podsjetimo, prvu utakmicu dana igrali su rukometni klub Gračanica i Lokomotiva iz Brčkog. Gračanlije su nakon jako loših prvih otvarajući 25 minuta igre uspjeli okrenuti stvari u svoju korist i ostvariti visoku pobjedu od 10 razlike. Nakon toga već umorni Brčaci nisu imali šanse protiv mlade poletne ekipe iz Visokog, koja je ostvarila ubjedljivu pobjedu. Iako ne toliko rezultatski ubjedljivo, ipak na terenu je to izgledalo dosta drugačije, gdje su se ekipa Lokomotive tek u posljednjih 7-8 minuta počela hvatati rezultatski priključak. Sve je spremno za početak utakmice. Na terenu prvi će loptu imati Visočani, a na terenu postava ekipa je iz Gračanice. Tu su Ahmetašević na golu, Begić, Čehajić, Doborac, Salkić, Ilić i Spahić. Prvi napad, loptu će sa centra izvesti Peča Keldar.
krenuo je susret. Nadamo se jednoj dobroj predstavi, kako je Dolić jednu oproštanu utakmicu. Čabaravdić. Ima Magić pa ponovo Čabaravdić, lopta ide na drugu stranu. Kombinuju ta dva igrača. Spahić. Ali je igran nogom, ne. Suđene prekršaje nad Čabaravdićem. Bečak, Čabaravdić. Ide sam na Ilića. Skubljena je lopta. Šansa je za kontru. Toborac. Toborac, Begić. Ide Čehajić. 1-0 Gračanica. Iza Čehajić. Kao u najboljim danima. Novi napad za goste. Osmanović za Ima Magića, šut 1-1, Čabaravdić. Već na drugoj strani Doborac kreće napad. Damir Doborac, Čehajić, sjajno dodavanje, Begić 2-1. 2-1 za Gračanicu, Haris Begić. Kakvo otvaranje susreta. Čabaravdić, Spahić. Spahić za Limu. Čabaravdić, Spahić. Kombinuju njih dvojica, lopta za Bečaka. Ponovo Spahić. Ima prostora Čabaravdić. Drugi njegov gol i žuti karton za Salkića. Doborac, sjajno podvaljeno za Ilića, 7 metara. 7 metara i žuti karton za, ako sam dobro vidio, Bečaka. Ne, ipak Spahić. Popularni Budo će šutirati penala. I kakav suhi list Čehajić. Nije imao šanse tu Fari Žiga. Treći minut utakmice. Novi napad za Visočku Bosnu. Za sada bi jedna i druga ekipa 100%. Čabaravdić. Spahić u prodoru, Spahić visoko preko gola. Nije suđen prekršaj. Ahmetašević baca kontru, Spahić, Begić, 4-2. Tada su svi očekivali prekršaj nad Spahićem, a on nije dosuđen. Upravo Spahić pokreće novi napad. Limo pa ponovo Spahić. Lopta za Čabaravdića. Blok. Ahmetašević, Doborac, ide Budo Čehajić, ide Mirza Čehajić, lopta za Begića, brani Fari Žiga ovaj udarac Begića. Sada sam je ostao Bečak, 4-3, sam je ostao Bečak u sredini. 4-3, Bečak. Visočka Bosna smanjuje. 4-3. Salkić, Čehajić, Doborac, prekršaj nad Ilićem, ponovo Doborac, novi faul. Lopta na Salkića, međutim oduzeta lopta Gračanlijama, imali kontre, Žiga, Salkić, sjajno se požrtvovano bacio Husein Salkić za tom loptom. Ostaje napad za Bosnu. Spahić, ušao je sada na srednjeg beka Spahić, a Čabaravdić je prešao desno. Ima Magić, Spahić, Bečak, ide Čabaravdić, podvaljeno za Bečaka, 4-4. 4-4 u petoj minuti. Damir Doborac, traži publika da lopta ide Budi, ali samo deveterac.
samo debeterac i svega toga. Doborac. Spaj. Salkić Doborac. Čehajić. Treći pogodak. 5-4 Gračanica, treći pogodak Čehajića. Ima Magić. Lopta na krilo. Lopta na krilo za Omanovića. Čabaradić. Ima Magić pa Omanović. Diže se sada, ima Magić, ali prekršaj, deveterac se da bude. Ponovo Čabaradić, lopta za Omanovića, teža kuga, ali kakav pogodak. Kakav pogodak Omanovića sada. Iz jako teškog ugla je skočio Omanović i zavrnuo šeraf, što bi se reklo Ahmetaševiću. Doborac organizuje novi napad rukometnog kluba Gračanica. Čehajić, Doborac, Salkić. Doborac ide sam Doborac do kraja. 6-5. Damir Doborac. Još 3,5 minute do oproštaja Čehajića. Čabaradić, Spahić, ima Magić, Spahić, Čabaradić, kruži ta lopta okolo, nema prostora, našao ga je, ipak Spahić, 6-6, bit će žuti karton za Darka Ilića. Ljut je Doborac sada tu na Salkića, ako dobro vidim, pukla je veza tu u sredini. I lagano je Spahić prošao i zabio novi pogodak. Evo Doborca, sada Doborac. Kratko Salkić, lopta je kod Spahića. Salkić, Doborac, Čehajić. Odvaljeno za Darka Ilića, možda dva, ne. Ipak žuti karton. 7-6 Darko Ilić, žuti karton za igrača sa brojem 25, Limo Faris. Za sada u prvih 8 minuta jako dobra utakmica u sportskoj dvorani Luke. Spahić, Čabaradić, jako dobar igrač ovaj Čabaradić, pokazao je to na turniru. Begić umalo da ukrade loptu, međutim suđen je deveterac za Bosnu. Čabaradić, ima Magić, Spahić, brani Ahmetašević, imali šanse za kontru. Husein Salkić je u kontri, kakav pogodak Salkića sada. 8-6, sjajan pogodak Salkića. Prvo vodstvo, dva razlike na večerašnjoj utakmici, steklo ga je rukometni klub Gračanica. Nakon sjajne odbrane Ahmetaševića i kontre Salkića. Ilić presjeca, ponovo Salkić trči kontru, ponovo Salkić i žiga, ostavljeno za Ilića, kakav Čehajića, kakav Cepelin. Kakav Cepelin bude i Jape. Na drugoj strani suđen prestup ima Magiću. Još minuta. Kakav Cepelin je to bio. Ne može još puno Čehajić. Istrčao je nekoliko kontri, postigao je 4 gola. Ide Čehajić, 5. gol. Pušteno je za oproštaj Čehajića. 5 golova, dvorana je na nogama. Ne može više Budo, nije uspio 10. minutu i dočekati. Odigrao je 9,5, postigao je 5 golova na svom oproštaju. Svi su na nogama, cijela dvorana. Veliki aplauz.
ide Budo sa stilom. Zahvaljuje se i on Gračaničkoj publici na svemu. Ćemo kolegu Adnana Džafu koji vodi oproštajnu utakmicu. Budo ide u legendu. Imao je Budo još pobjeda kroz karijeru, ali
najveći način. U sezoni 2002-2003 Gračani su Gračani igra jesenji dio nastupa u EHF kada je Gračanici malo moćni danski faktor. Međutim, revanš u Danci smo prodali Lugu Fabrita. U proljetnom dijelu te sezone prelazi u Železničar koji po najprije zahvaljujući sjajnim partijama Čehajića ostaje u ligi. A šestoklasirana Gračanica iz prvog dijela sezone ispada. Čehajić se po navodnicima kao sukrivac zbog ispadanja matičnog kluba u narednoj sezoni vraća u Gračanicu te u mrtvoj trci sa Travničkim borcem osvaja prvo mjesto u prvoj ligi sjever, a zatim se kroz baraž sa Bijeljinom Ligmanom vraća u prvije ligi. Te sezone jako prvoligaši, Gračani je sjajno nastupali u okviru kluba te u polufinalu na domaćem terenu pobjeđuje Banjalučki Borac sa 8 golova razlike. U revanšu, nakon neopravdanog isključenja Čehajića već u ranoj fazi utakmice, bivaju nezasluženo poraženi te na taj način bivaju uskraćeni za veliko finale sa Bosnom. U sezoni 2004-2005 povratnik u ligu rukometnika Gračanica zauzela je visoko četvrto mjesto iza izviđača Sarajevske Bosne i Slovije. Utakmice u Ljubuškom i Sarajevu Gračani su izgubili za jedan gol razlike. Oba rivala su pala te sezone u Gračanicu. Nažalost, te godine Gračanica je zbog finansijske situacije otkazala učešće u Euroligi. Zbog sportskih ambicija u sezoni 2005-2006 Čehajić prelazi u Sarajevsku Bosnu gdje pod vodstvom Vladana Demirovića osvaja svoju prvu šampionsku titulu. Na ljeto 2006. nastupa za reprezentaciju Bosne i Hercegovine na turniru u Tunisu. Tu ga je zapazio poznati stručnjak Sead Hasan Efendić, ponudio mu prelazak u Njemačku Inter u najjaču svjetsku rukometnu ligu, Njemačku Bundesligu. U sezoni 2006-2007 pod vodstvom trenera i bivšeg njemačkog reprezentativca Richarda Radke Čehajić igra za Inter. U Internu se zadržava još jesen u polusezonu, nakon koje prelazi u također Bundesligaša Wilhelmshaven kod trenera Petersona. Rijetki su igrači sa ovih prostora koji su imali čast igrati sa svjetskom rukometnom elitom iz cijelog svijeta, kao što su Nikola Karabatić, Rađa Žil, Lovre, Kristijans, Kiviju, Lazović, Ilić i mnogi drugi, samo su dio velikih igrača protiv kojih je igrao naš budov u Njemačkoj Bundesligi. U sezoni 2008-2009 prelazi u poznati švicarski klub Bakir Tur koji vodi Dino Rubin. Tu se zadržava dvije predivne i uspješne godine. Pod utjecajem nostalgije i na nagovor prijatelja da pomogu matičnom klubu, u punoj igračkoj snazi zrelosti Čehajić pravi vjerovatno i najveću grešku karijere u sezoni 2010-2011 na opšte iznenađenje svih poznavalaca rukometnih prilika vraća se u Gračanicu koja se te godine vratila u Premier Ligu. Bez nagrada par uvodnih kola razmimoilazi se sa današnjim trenerom i predsjednikom te napušta klub, a u proljetnoj sezoni nalazi angažman u njemačkom trećem ligašu TV Gernhausen. Sljedeće dvije sezone provodi kod Prostadinom i Hrvoja Horvata u ekipi Kobor. Pomalo zasjeće stavnim zeljenjem igranje bez porodiča čovjek sa dvoje djece Čehajić u sezoni 2013-2014 kao igrač trener preuzima amatijerski HSV Kastelavu Cime kojeg za dvije sezone uvodi za dva rata u četvrtu ligu. Pored Nesevića i pomoći koju je pružao našim klubu svi ovih godina kroz doniranu opremu i materijalno tehnička sredstva, vrijedi istoći da je 2015. godine izdat će Hajić nakon katastrofalnih poplava u Bosni i Hercegovini skupa sa svojim predsjednikom Laslo Čilanije sa Siberna Gračanicu dovezao pomoć u opremi i tehnici u vrijednosti 10.000 eura, a iz te godine obezbijedio je konkretni. Iste godine obezbijedio je izvanredne uslove i sedmodnevne pripreme našem klubu Njemačku. Zbog pomankanja ambicija kluba od ove sezone Mislav Čehajić je u rukometu igra Čvecu. Šta reći poslije svih ovih podsjećanja i svojevrsnog vremenova na kraju? Impozantna karijera, veliki borac, fajter, neustrašen rukometaš, igrač koji je bukvalno išao glavu kroz zid. Imao je srce od Rusije veće. Igrač je to za koje je proizvodljenje lopnih straha protivnika publike vruće karijera. Tako sportsko srce i karakter se rađa jednom u 100 godina, a mi smo imali sreće da se rodilo baš u našoj Gračanici. Pored činjenice da je još kao kadet zaigrao za reprezentaciju Bosne i Hercegovine kod pomenuti Maše Obadića, a kasnije Zorana Nokića, da je reprezentativac bio kod selektora Medje Bašića, Abasa Aki Aslanovića, Halida Demirovića, ostaje žal da je za reprezentaciju odigrao pod navodnicima samo 67 utakmica. Mogao je vjerovatno i zaslužio mnogo više.
Sada pozivam dugogodišnji predsjednika kluba, člana uprave, čovjeka koji također veoma usko vezan godinama za Gračanički rukomet, gospodina Nedima Musića, da mi se pridruži kako u ime kluba i grada uručujem zaslužena naše čestitke Mariju. Prvo priznanje dodjeljujemo za nesebičnu pomoć klubu doprinos razvoju rukometnog sporta u Gračanici, ali i u našoj Bosni i Hercegovini. Sada je na redu jedan behar. Hvala vama što ste došli u ovom broju, naravno još jednom sjećanje organizatorima.
CD. Poštovani gledalci, ponovo smo nazad. Ja sam vas prepustio, bio kolega Adnanu Džafi koji je vodio čitav program. Budo je otišao u legendu. 10-60 minut. Budo, Salkić i Japo su na klupi, Tufekčić, Prđanović i Sumbić su u igri. Penal. Penal za goste. Ja sam i dalje pod impresijama oproštaja Bude. Stvarno svaka čast na organizaciji, rukometnom klubu. Jako lijep oproštaj. Kako i dolikuje za Bude. 10-7 Čabaravdić. Traži sada suci da se lopta promijeni. Dvorana trenutno jako dobro popunjena, negdje oko 500-600 navijača je tu. Za razliku od cijelodnevnog današnjeg programa. Sumbić, Tufekčić, Sumbić, Brđanović, Pegić, ponovo Sumbić pa Tufekčić. Dugo traje napad Gračanice, Sumbić, Tufekčić, fino na crtu, Darko Ilić. 11-7. Bečak pa ima Magić. Čabaravdić, Spahić, noga, da, tako je. Šansa za brz napad. Lopta za Begića, ide Begić, prošao je Begić, ali odlučuje da ne šutira. Deveterac. Na današnjim susretima vidjeli smo dosta tehničkih pogrešaka, evo to se nastavlja i na ovoj utakmici. Gdje dosta lopte ispadaju igračima jedne i druge ekipe. Tufekčić, Sumbić, fino je prošao Sumbić, suđeni su koraci, Žiga baca kontru, Omanović, lagano matira Ahmetaševića za 11-8. 11-8 Omanović. Ponovo se mijenja lopta. Što se sada dešava? Treća lopta u igri. Gračanlije u napadu. Sumbić, da li je bilo igranje nogom, traži tu slupe Visočke Bosne. Međutim, suci kaže da se igra nastavi. Sumbić, Grđanović, Sumbić, Tufekčić, pa ponovo Sumbić. Brđanović, ponovo to dugo traje, Tufekčić, Sumbić, Tufekčić šutira i pogađa. 12-8, Adnan Tufekčić, Pečak, Čabaravdić, Mimamagić, Paomanović. Jako dobra utakmica do sada, sa dosta golova. 13. minut, 12-8, napad za Bosnu. Spahić visoko preko gola, ali kažu suci pod prekršajem. Pečak. Čabaravdić. Imamagić. Čabaravdić, Spahić. Omanović. Ukrštaju sada igrači Bosne. Prošao je Imamagić i zabio. 12-9. Kreću u brzi centar igrači Gračanice. Tufekčić, Sumbić, umalo je presjekao tu loptu, ima Magić, ali Aris Begić pogađa za 13-9, žuti karton, ima Magić, koji umalo presjekao napad Gračanice. Podsjećam, posljednja utakmica 14. memorijalnog turnira, Halid Žunić. Ada Ahmetašević, sjajna odbrana, Brđanović, ipak se nije odlučio baciti kontru.
daje loptu Sumbiću, Tufekčić, Begić, Tufekčić hoće li šutirati, lopta za Begića, težak ugao, pogađa Begić. 14-9. Ima Magić. Bosna kreće napad. Čabaravdić. Spahić, Čabaravdić, šut brani Ahmetašević. Još jedna sjajna odbrana Ahmetaševića koji u prvoj utakmici nije branio baš na svom nivou. Zato je Avdić ušao i zaključao svoj gol u drugom poluvremenu. Te je primio samo 6 golova za poluvrijeme. Sada će biti deveterac za Gračanli. Toliko je 15. minut, 14-9 za Gračanicu. Tufekčić, Sumbić. Lopta za Begića, presječena. Ide u kontru sada. Visočka Bosna, Čabaravdić, lopta za Imamagića. Imamagić, kakva odbrana Ahmetaševića. Kakva odbrana Ahmetaševića. Kontra za Spahića, uz dosta sreće je ta lopta prošla. Spahić, težak ugao, brani Žiga. Sada kontra na drugoj strani, Bečak. Omanović. Omanović, deveterac. Sjajna obrana Ahmetaševića, ali loše bacena kontra nakon toga. Čabaravdić. Spahić. Limo. Ponovo Imamagić. Pokušava proći Spahić. Dobio neki udarac u glavu. Trenutno igra zaustavljena. Žuti karton Begić. Konstantno sa klupe Gračanice Damir Doborac dijeli savjete svojim saigračima. Imamagić. Fino ga je zaustavio Brđanović. Mogao bi dobiti 2 minuta za ovo Brđanović. Posljednja opomena od strane sudaca. Pečak. Čabaravdić traže pasivnu. Ubacio se krilo, sada tu Limo, ali zaustavljeno. Faris Limo. Bečak. Lopta na Imamagića. Traže pasivno Gračanlije. Lopta na pivota. Deveterac ponovno. Pritisak publike koja traži pasivnu igru. Evo. Podignuta je ruka. Novi deveterac. Čini mi se još 3 dodavanja. Spahić šutirat će i to sigurno metar ili dva pored gola. Sumbić pokreće novi napad Gračanice. Tufekčić. Sumbić. Vrđanović. Veliki problem će Gračanijama u drugom dijelu sezone biti izostanak Alibegovića koji se povrijedio te neće biti u konkurenciji do kraja sezone, tako da nemaju ljevaka koji bi igrao desnog beka. Sada lijepa akcija, izgubljena lopta. Ponovo Sumbić. Sjajna kontra. Presjeca, ali će da bude out za Visočku Bosnu. Brzo je to izvedeno, ide Čabaravdić. Lopta za Imamagića, ima prostora. Sjajna odrađena akcija. Limo, Limo, nema koraka. Gol je. 14-10 Limo. U igri je mjesto Spahića, trenutno Harun Đulić. A pored out linije možemo vidjeti Bašića i Salkića koji se zagrijavaju. Sumbić. Sumbić, lopta za Tufekčića, ima prostora, Tufekčić sjajno. Adnan Tufekčić, 15-10. Ljut je Bečak na svoje saigrače koji se nisu dobro postavili, nisu postavili blok na vrijeme. Teto Fekčić ponovo pogodio Samir Ašli. Čabaravdić. Lopta za Spahića. Ponovo Čabaravdić. Imamagić. Drugačiji rukomjet su Visočaci demonstrirali protiv Lokomotive kada su igrali brzo. Sada pogađa Spahić.
kada su igrali dosta brz rukomet, forsirali su kontra i brzi centar, dok protiv Gračanice igraju na nešto duže napade. Dvadeseti minut igre je u toku, 15-11, oproštana utakmica Bude, koji je u desetoj minuti rekao zbogom gračaničkoj publici. Sumbić, Brđanović, Tufekčić, Brđanović, faul u napad. Šansa za kontru, Žiga, pak ne. Spahić vuče napad, lopta na crtu, Bečak, brani Ahmetašević. Brani Ahmetašević, sjajno. Sada višak na krilu, Đulić, lopta za Tufekčića, sjajno. 16-11 vodi Gračanica. Bečak. Ima Magić. Brzo je ovo, to sam govorio, o tome sam pričao, brzo su utakmicu protiv Lokomotive realizovali sve napade, kao što je sada to uradio i Magić. Sumbić, Tufekčić, Begić pa ponovo Tufekčić. U igri će Salkić. Salkić u igri koji je ostao na klupi, Darko Ilić. Brđanović ide na poziciju Pita. Sumbić, Sumbić, stativa. Sada nema sreće, kapiten Gračanice. Čabar Avdić. Ima Magić. Lopta na pivota, 7 metara. 7 metara, Tufekčić. Sada rasprave između Tufekčića i Bečaka. Bečak tvrdi da ga je laktom udario je Tufekčić. S čim se ovaj ne slaže. Čabar Avdić pogađa za 16-13. Salkić. Salkić će sada igrati na poziciji desnog beka. Sumbić. Salkić. Povratnik u redove rukometnog kluba Gračanica nakon suspenzije. Evo ga upravo sa loptom. Pa Sumbić. Tufekčić. Begić. Tufekčić. Umalo ukradena lopta Begić. Lijep ugao i lijep lop Harsa Begića. 17-13. Čabar Avdić pogodio je nogu Begića. Nije bilo namjere, pokazuju to suci, samo 9 metara. Kruže okolo Visočaci. Dobar udarac. Lime, Ahmetašević je to uhvatio. Sumbić. Uf, kakva greška Tufekčića. Pokušao je dodati bez gledanja za Begića, ali nije mu to uspjelo. A da Sumbić pravi prekršaj, samo 9 metara. Tražili su isključenje sa klupe gostiju, ali kaže sudac, samo 9 metara. 24. minut u toku. Čabaravić prolazi, ali samo uz zagrljaj Salkića. 4 razlike prednosti za Gračanicu. Spahić, bomba pored gola, Tufekčić diže ruku, priznaje faul. Traže pasivno sa klupe Gračanice. Dosta prostora ima Magić, 7 metara. 7 metara. Ponovo Čabar Avdić i Ahmetašević, oči u oči.
Može li odbraniti penal Ahmetašević? Ne. Siguran je bio Čabaradić i ovaj put. 17:14, 5 minuta do kraja prvog poluvremena. Salkić, Tufekčić. Salkić prešao je na srednjeg beka, a Sumbić se pomjerio na desnog. Sumbić, Čulić. Time out Gračanica. Time out Gračanica. Istekla je minuta pauze. Gračanica kreće svoj novi napad. Tufekčić. 2 dodavanja i bomba Tufekčića za 4 razlike. Našao je prostora, ima Magić i pogodio kroz noge Ahmetašević. Ljut je Ilić na svoje sve igrače koji nisu pomogli Ahmetaševiću da zaustave ovaj napad Bosne. Sumbić, Salkić, Sumbić, Tufekčić, rizična lopta, ali dolazi do Salkića. Brzo sada igraju Gračanlije, Tufekčić, fina varka, Salkić, višak, Sumbić pogađa. 19-15, lopta je prošla kroz mrežu, pukla je na jednom mjestu mreža. Slična situacija desila se danas na prvoj utakmici. Kada je nakon jednog šuta igrača Gračanice lopta prošla kroz mrežu. Na drugoj strani odmah lopta na crtu za Bečaka, Eldar Bečak pogađa. Kakva sada situacija. Ahmetašević je pogodio loptom suca u glavu. Vjerujem da nije bilo namjere. Sumbić, Tufekčić, Salkić, ponovo Sumbić ulazi. Begica krila, Tufekčić. Lopta na crtu, 7 metara. Haris Begić preuzima odgovornost. Spričavam se. Begić je Žiga, Miran je Žiga na golu, ali Miran je i Begić. Pun iskustva, jako Miran. 20-16, 27 minut utakmice. Spahić. Čabaravdić, ima Magić. Izašao Bečak sa crte, lopta za Spahića. Umalo lopta u autu, ali spasio, ima Magić.
lopta na crtu, nije uspio uhvatiti. Kažu prekršaj suci. Sumbić odmah diže ruku, priznaje prekršaj. Tufekčić krade čisto tu loptu, baca kontru za Salkića. Salkić, 21-16. Husein Salkić kao u najbolje dane. Trči kontre. Spahić. Lagano ga zaustavlja Sumbić. 29. minuta, 21-16. Imamagić, Čabaravdić traži rupu. Nema prolaza, lopta do Imamagića. Imamagić, Spahić. Ima strašno dobar šut, pokazao je to. 9 metara, kažu suci. Minuti po do kraja. Tufekčić zaustavlja. Tufekčić, Spahić, ali samo za kratko. Uspio šutirati Spahić, ali pod prekršajem. Iako lopta odlazi pored gola, bit će deveterac. Dignuto je pasivno i sada 2 minuta Salkić. 2 minuta Salkić. Nije jasno Salkiću šta se desilo. Međutim, suci mu pokazuju 2 minuta hlađenja. Čabaradić imat će Bosna do kraja prvog dijela igrača više te prvih 30 sekundi drugog poluvremena. Mali viška, opalio ima Magić, ali brani Ahmetašević. Ne žuri se sada igračima Gračanice. Organizovat će lagani napad. Sumbić ulazi Begić sa klupe, kao i Bašić. Bez pivote će igrati Ilić, napustio teren. Sumbić, Bašić, Tufekčić, Bašić, će li on probati? Ne. Sumbić ide na dribling, ide u faul. Bacio je loptu u prazno, ali deveterac. Sumbić. Tufekčić, dignu se suci ruke, pasivno je. Begić, težak ugao, ali kakav pogodak. 22-16, Haris Begić. 9 sekundi je ostalo, traži Zdenko Antović timeout. Timeout u posljednjih 9 sekundi. Istekla je minuta odmora. Time outa koji je zvao Zdenko Antović. 9 sekundi će Visočka Bosna imati za napad. 22-16. 6 razlike prednosti za Gračanlije. Vidjet ćemo šta su se dogovorili na time outu gosti iz Visoku. Čabaravdić, lopta na krilo, Omanović, težak ugao. Odbranio Ahmetašević, suđeni prestup, kraj prvog dijela, 22-16. Vodi Gračanica, poštovani gledalci, mi se vraćamo za 10 minuta ponovo. Uživo iz sportske dvorane Luke.
doma. Mi sad jedemo igrati. Kamera ide čitao vrijeme. Thank you.
Poštovani gledalci, ponovo smo nazad u sportskoj dvorani Luke, poslednja utakmica 14. memorialnog turnira Ali Džunić, koji se sastavio u rukometni klub Gračanice i Visočka Bosna, 22-16 nakon prvog polovremena. Ujedno oproštajna utakmica, izveće Hajića Bude. Prvi napad u drugom dijelu imaju domaćini koji imaju igrača manje. Brđanović, Ari Bašić, Brđanović, pa Sumbić. Sumbić probija i postiže pogodak 23-16. Bez promjena i dalje isti igrači su na terenu i kod jedne i kod druge ekipe nisu puno mijenjali jedan i drugi trener. Čabar Avdić, ima Magić. Topta za Bečaka na crtu koji pogađa za 23-17, 2 minuta. Harun Đulić. Na 2 minuta Đulić. Sumbić. U igri je Spahić, izašao je pivota. Salkić, Ari Bašić, Salkić, to za Sumbića, ušao je Spahić, ali nije prošla ta lopta do njega. Evo sada jedne kontre, Čabar Avdić, Ahmetašević, brani Ahmetašević. Brani Admir Ahmetašević. Samo aut za goste. Čabar Avdić, Spahić. Loptana ima Magića, izlazi Sumbić, spušteno na crtu, ponovo Bečak zabija. 23-18. Eldar Bečak. Sumbić, Salkić. Ovo Sumbić. Hari Bašić. Osta mijenjaju pozicije, ta tri vanjska igrača. Sumbić, Bašić i Salkić. Upravo Salkića sa loptom. Salkić 1 na 1 prolazi i postiže novi pogodak. 33. minut, 24-18, Salkić. Omanović, ima Magić. Čabar Avdić. Lopta za Omanovića, malo ugao, ali uspio zobiti na prvu stativu. Nije ovo mogao odbraniti Ahmetašević. Ljut je Ahmetašević sam na sebe. Ljut je Ahmetašević, zna dobro da je trebao zatvoriti prvi ugao ovdje. Ali dobro, idemo dalje. Nekoliko fantastičnih njegovih odbrana do sadašnjih 32 minute. Bašić na poziciji centralnog. Ispadamo lopta, ali samo do Salkića. Salkić. Sumbić, Sumbić u faul. Nije mogao probiti ovdje Amir Sumbić. Ari Bašić, Sumbić. Šutira Sumbić i pogađa 25-19. Popravile su Gračanlije dosta svoje igre u ovoj drugoj utakmici odnosu na susret sa Lokomotivom. Smanjen je broj tehničkih pogrešaka na minimum. Spahić, ima Magić. Ponovo Spahić. Bečak pa ima Magić. Čabar Avdić. Ima Magić, Čabar Avdić. Našao je prostora i šutirao i pogodio. 25-20. Ništa od brzog centra. Gračanlija. Ljut je Zdenko Antović dole. Čulić. Zove akciju kapiten Sumbić. Izvlači se Ilić. Bašić. Salkić hoće li potegnuti. Lopta za Bašića. Ponovo Salkić šutira i majstorski pogađa. 26-20. Ništa nije mogao novi golman koji je ušao u igru. Umjesto Žige.
to je Pekić Nikola. Šest razlike održavaju domaći igrači. Imamo ga i se sjajno digao i pogodio Samir Rašlja za 26-21. Sada Ilić izvodi brzi centar. Dosta povlačenja Sumbića. Hoće li biti 2 minuta? Isključenje, ništa od toga. Samo vraćen prekršaj. Sumbić. Salkić. Ponovo Sumbić. Čulić pa Sumbić. Sumbić, Ilić, Sumbić uspio je spasiti Salkić tu loptu. Salkić šutira, Salkić iz prekršaja, iako je branio ovu loptu Pekić. Vraćan je faul. Darko Ilić, 7 metara i 2 minuta za Spahića. Na 2 minuta Spahić. Sumbić će šutirati. Sumbić pogađa. 27-21 Sumbić. 27-21 Amir Sumbić sa 7 metara. U igre ušao i Šaković. Umjesto Hariza Begića. Ponovo do Boraz dole dijeli instrukcije svojim saigračima. Omanović, Čoba Radić. Bilo igranje nogom koje nije suđeno. Kontra na drugoj strani. Šaković pogađa. Nesebično je Sumbić bacio loptu Šakoviću koji pogađa za 28-21. Traže sa klupe Bosne da je bilo igranje nogom, ali suci kažu da nije. Omanović, ima Magić. Ima Magić, podigao ga je Brđanović, sada nije bilo prolaza za Ima Magića. Sada Sedmira sa drugoj strani. Ovo nad Bečakom. Čabaradić će šutirati. Izmjena na golu Gračanice. Ojević Avdić koji je, kao što sam već jednom rekao, zaključao svoj gol u drugom poluvremenu utakmice protiv Lokomotive. Odbranio je tada i 2 penala. Može li sada odbraniti penal? Čabaradić šutira. Siguran je Čabaradić. 28-22 brzi centar Ilić. Salkić, Salkić, Salkić. Ide do kraja Husein Salkić. 29-22, 38. minut. Čobar Avdić. Limo, Čabar Avdić, ponovo Limo. Lopta za Ima Magića. Teško. Bosna pravi akciju s igrača manje. Evo sada se vraća Spahić koji je bio isključen. Ima Magić. Spahić znao je opaliti u prvom poluvremenu. Sada ponovo i uz dosta sreće postiže pogodak. 29-23. Na drugoj strani već kontra Sumbić. Uf, kakav sudar. Probijanje, kažu suci, šansa je za kontru. Ide Limo, ispala mu je lopta. Ispala mu je lopta. Biće lopta za Ahmetaševića. Sjajno se Salkić vratio, istrčao je. Istrčao je i uspio zatvoriti Limu. Salkić. Sumbić. Ponovo Salkić. Sumbić, Bašić. Uf, kakav pas. Kakav pas za Ilića, ali nije to iskoristio Darko Ilić. Kakav je to pas bio Sumbića. Na drugoj strani zaletio se Ima Magić, lopta na Spahića. Sam je Čabaradić, koraci su bili.
Ahmetašević baca u kontru Đulića kojem je ispala lopta. Nije na najbolji način iskoristio Đulić ovu kontru i sjajno bačenu loptu od strane Ahmetaševića. Omanović. Bosna ima napada da se vrati u ovu utakmicu. Trenutno 29-23, 40. minuta susreta. Šut Prani Ahmetašević, šut Spahića. Sjajna odbrana. Salkić ide, brzi napad. Salkić, Sumbić, sam je Darko Ilić. Lopta za Ilića, ponovo Ilić, ovaj put pogađa. Siguran je Darko Ilić ovaj put. Čavar Avdić. Omanović, ima Magić. Čavar Avdić. Omanović, ima Magić. Čeka se Spahić, došao je Spahić. Će li šutirati? Ne. Čavar Avdić, Spahić, zaletio se Sumbić, ali ispao. Spahić šutira od bloka. Od bloka lopta je prevarila Ahmetaševića i ušla u gol. Spahić postiže novi pogodak. Sumbić stao je iskusno, Salkić smirio, ima Gračanica 6 golova prednosti. Igra se 11. minut drugog poluvremena. Đulić, Sumbić, Bašić. Prošao je Salkić, bio ovo je moralo biti isključenje sada. Šutirao je u nastavku akcije Šaković i promašio, ali moralo je biti isključenje. Sada šansa na drugoj strani, Bečak, veliki promašaj Bečaka. Veliki promašaj Bečaka, kontra Salkić. Salkić pušta za Ilića, Ilić. Neće Ilić dva puta promašiti ovakvu šansu. 31-24. Sjajna tranzicija igrača Gračanice. Ima Magić. Čabar Avdić traži prostor. Čabar Avdić nije mogao dalje od dvojca Ilić Brđanović. Ima Magić. Čabar Avdić. Lopta na krilo. Biće samo lopta za Ahmetaševića. Sumbić kontra Bašić. Ponovo Darko Ilić. Zadnja četiri napada. Lopta ide za Darka Ilića koji je tri iskoristio. 32-24, najveća prednost do sada na ovoj utakmici. 8 razlike. Čabar Avdić, Spahić. Ponovo Čabar Avdić, zagrijaj se dole Omer Mehmedović. Sjajan blok Darka Ilića sada. Kazuje da je bio odgurnut s leđa, ali sudci kažu nema prekršaja u napadu. Čabar Avdić. Spahić, uf, kakav šut ima Spahić. 32-25. Lopta za krilo, Đulić, kakva odbrana. Sjajna odbrana Žige, bit će aut. Domaća publika je pozdravila aplauzom sjajnu odbranu Žige. Sjajno je odbranio Žiga. Sumbić. Salkić, Bašić, Bašić jedan na jedan otvara Salkića, Salkić sjajan pas, Šaković prečka. Prečka Šakovića, otvara se šansa da Bosna priđe na 6 golova za ostatka. Prekinuli su Gračanlije, taj brzi napad, Antović traži novi timeout.
nezadovoljan predstavom svojih igrača, Zdenko Antović je tražio novi timeout u nadi da u posljednjih 17 minuta može da se spasi ova utakmica i da se dođe do eventualne pobjede. Kreće napad Bosne. Spahić. Čabar Avdić. Lopta za Ima Magića. Čabar Avdić šutirao je, ali brani Ahmetašević. Nova sjajna odbrana Ahmetaševića. Kao da se čuvao u prvoj utakmici za ovu. Ahmetašević. Ponovo lopta na crtu i ponovo Darko Ilić. Nemaju rješenje igrači Visočke Bosne za Darka Ilića. Nemaju rješenja za ove lopte na crtu. Ima Magić. Lopta za Čabar Avdića. 33-25, 45. minut. 8 razlike je ujedno i najveća prednost na ovoj utakmici. Čabar Avdić, kako je to skinuo Šaković, kažu suci prestup. Nezadovoljni su domaćini ovom odlukom. Spahić, zaustavlja ga Sumbić. Čabar Avdić, Spahić, traži se pasivno. Šut brani Ahmetašević, odbija se lopta. Povrijedio se tamo jedan igrač. Gostuju, sam je Šaković. Šaković! 34-25. Povrijedio se Ima Magić, ako dobro vidim. Šta se desilo? Mislim da je slomio nogu, ako dobro vidim, po reakcijama igrača, ali nisam siguran šta se dešava. Ili je iskočilo koljeno? Ipak je koljeno iskočilo. Prvo mi se učinilo da je zglob povrijedio, da je slomio po reakcijama igrača, ali ipak je iskočilo koljeno Ima Magiću. Ukazuje mu se pomoć trenutno. Uspio je ustati, polako će napustiti teren. Sumnjam da će se uspjeti vratiti u igru. Aplauzi domaće publike, onako fair, korektno, sportski. Umjesto njega ko će u igru? Čini mi se da će to biti sa brojem 10. Da li će to biti sa brojem 10? Babić hoće. Babić će zamijeniti Ima Magića, koji šepa, koji će odmoriti. Nema potrebe da riskira. Utakmica je prijateljskog karaktera. Utakmica je nastavljena, 34-25. Visočka Bosna ima napad. Čabar Avdić. Lopta sada za Babića, novog igrača na terenu, Paomanović. Spahić, koliko puta je već potegao i postigao podvarak, ovaj put ostavlja za Čabar Avdića. Spahić, nije mu to prirodna pozicija. Izvukao se Bečak, traže pasivno domaći. Digli su suci ruke, Čabar Avdić, lopta na krilo. Uz dosta sreće je lopta došla do Omanovića koji postiže pogodak. 34-26, na drugoj strani Sumbić je već u kontri. Sumbić, 35-26. Brza transformacija kod domaće ekipe. 46. minut se igra, 35-26. Babić, Omanović, Babić. Gleda Babić kome dati tu loptu. Spahić izvukao se Bečak. Što kažu suci? Nešto se desilo sa loptom. Biće nastavljen susret. Spahić. Spahić prošao i otvorilo se sve Spahiću. Obranio je Ahmetašević. Sumbrić priznaje da je napravio faul.
će 9 metara Spahić. Pao je Bečak. Nastavak akcije, ispala je lopta, ali ponovo prekršaj sviraju suci. Babić. Ponovo Spahić, ponovo je opalio, ali brani Ahmetašević. Kontra preko Brđanovića, Sumbić, Brđanović, Sumbić, Sumbić, sjajan pas i sjajna egzekucija Huseina Salkića. Sjajna asistencija Amira Sumbića. ...36-26, 10 razlike. Spahić ponovo će probati, ovaj put je pogodio Spahić. Ovaj put Ahmetašević nije imao nikakve šanse. Ponovo brzi centar, igraju Mehmedović u igri mjesto Salkića. Evo Mehmedovića, lopta za Bašića. Brđanović. Brđanović, Bašić, podvalio je za Ilića, nemaju rješenja za Darka Ilića, igrači Bosne. 37-27 Darko Ilić. Kako lagano rješava sve situacije Darko Ilić. Kako lagano lopte dolaze do njega. Babić. Omanović. Ponovo Babić, pa Čabaravdić. Lopta na krilo, malo ugao za Omanovića, ali uspio je pogoditi. Uspio je pogoditi, traže prestup. Domaći igrači, već je lopta u, na drugom tijelu terena i lagan pogodak za Adnana Brđanovića. 38-28. Brzo se igra, mogu vam reći. Utakmica sa dosta pogodaka. Još 12 minuta do kraja, Gračanlije su već zabili 38 golova. Čabaravdić. Skinuo je šort sada Bašić. Spahiću i bit će... Biće 2 minuta. Na 2 minuta Harija Bašić. 2 minuta za Harija Bašića zbog ovog poteza. Imaće gosti sada igrača više, ali ne uspijevaju to pretvoriti u pogodak. Kontra domaćina, Ilić ostavlja za Brđanovića, Brđanović pogađa, 11 razlike sa igrače manje. Babić. Čabar Avdić ponovo, Babić odlučio se na udarac. Među vremenu je Avdić došao, stao na gol. Prečko je pogodio Babić u tom navratu. Mehmedović, Brđanović, Šaković, Medin Šaković, zaustavlja ga Bečak. Darko Ilić. Traži izmjenu. Darko. Na teren ulazi Husein Salkić. Salkić. Dalje Gračanca sa igrače manje. 39-28. Mehmedović. Salkić. Brđanović. Salkić. Hoće li on uzeti šut? Ovaj put ide u prekršaj. Mehmedović. Mehmedović 1 na 1. Mehmedović. 40-28. Omer Mehmedović. Ništa nije pokazala Bosna danas u ovom drugom susretu. U odnosu na utakmicu sa Lokomotivom koju su pregazili, u ovoj utakmici nisu pokazali apsolutno ništa. Omanović, sada Bašić, umalo je ukrao tu loptu, Bašić na kraju, Avdić! Sjajna odbrana Avdića protiv Bečaka. Salkić, dupla, dupla kažu suci,
Ljut je Salkić, ljut je Salkić. Biće dva minuta za Salkića. Negodovanje sa tribina, ljut je Salkić. Pitaju sa klupe zašto dva minuta. U igru ulazi Ilić umjesto Vašića. Pa se pojača odbrana. Babić, Čabaravdić, lopta na krilo, Omanović nema ugao da skoči. Babić, Čabaravdić, Čabaravdić visoko preko gola. Visoko preko gola, ponovo kontra s igrača manje, Mehmedović, Brđanović, Brđanović. Aut je. Očigledno je bilo da se lopta odbila od suca, ali kažu da je aut. Sudac pokazuje na aut, iako je bilo očigledno da se lopta odbila od njega. U ovoj situaciji. Time out, Gračanica. Nakon što se ova utakmica završi, bit će upriličena ceremonija zatvaranja turnira i dodjeli nagrada za najbolju prvoplasiranu ekipu, a to će 99% prema stanju na terenu biti rukometni klub Gračanica, te će biti dodjeljene individualne nagrade sa najboljeg strijelca i najboljeg igrača turnira. Vraćamo se nakon 30 sekundi. Sa suđenu. Uzeta je lopta Gračanica, stvarno nisam vidio šta se desilo. Lopta je za Bosnu. Čabaravdić, Spahić, lopta na krilo. Lopta na krilo, brani sjajni Avdić. Sjajno je Jamakovićev šut zaustavio sjajni Jasmin Avdić. Ispala je lopta, očigledno igranje nogom, tako je, vidjeli stoju suci. Đulić, Bećirović ušao u igru. Pašić, Mehmedović, sve sada mlade snage raspoložive na terenu. Hasi čeka da istekne suspenzija da uđe u igru. Bećirović, Mehmedović, fauliran je. Pašić, Omer Mehmedović, kažu suci dupla. Kažu suci koraci, na drugoj strani veliki promašaj Omanovića. Bećirović vuče napad Gračanice. Lopta za Đulića. Ponovo Bećirović. 6 minuta do kraja utakmice. Gračanica vodi 40-28. Evo je Hasića u igri. Na zagrijavanje je poslan i treći golman. Koji će dobiti priliku. Sada dobar udarac Mehmedovića, ali nažalost stativa ga je zaustavila. Pekić. Spahić, bomba ali stativa, šansa za Đulića, Đulić ide do kraja, Đulić, 41-28 vodi Gračanica. Dva minuta, Hasić. Spahić pa Čabaravdić grade napad. Čabaravdić, ponovo Spahić. Najviše šuteva danas je uzeo upravo on. Spahić ponovo uzima šut, ali brani Javdić. Brđanović bacio je loptu prazno, ali suđen je faul.
bit će izmjena na golu Gračanice. Peti minut igre, 41-28. Bašić, Đulić. Bašić, hoće li potegnuti? Neće. Zaustavljanje. Bašić u fintu. Mehmedović. Prošao je Mehmedović. Uspio ga je nekako zaustaviti tu Bečak. Mehmedović. Potegnuo je Mehmedović, ali lagan je to plin za Pekića, koji baca kontru. Ali Hari Bašić se sjajno vratio i prekinuo tu kontru. Ispala su dva igrača. Pogrešno vođene lopte. Uf, kakav udarac. Uf, kako je sada Bašić zaustavio Bečaka. Dva minuta. Kako je sada... Dva minuta, Bašić. Četiri igrača na terenu u ekipi Gračanice. Višak je na krilu. Ispada lopta sada igračima Bosne. Ispada lopta igračima Bosne sada. Šta nisu uspjeli iskoristiti? 6-4. U igru ulazi Bećirović. Đulić, Bećirović, Mehmedović i Šaković trenutno na terenu. Evo vraća sada Salkić. Okliznuo se Bećirović. Sudijski time out da se obriše podloga. Bećirović, Mehmedović, nastavljen je susret, Mehmedović, Aldin Bećirović, Salkić, ponovo Bećirović, sjajno izlači Mehmedovića, lopta za Salkića, Bećirović, hoće li se odlučiti na udarac, ide na prodor, samo deveterac i svega. 57. minut je u toku, 41-28. Ispala je lopta sada Bećiroviću. Šansa za kontru. Čabar Avdić. Gol je. Nažalost, gol je Čabar Avdić. Veliki aplauz za mladog golmana na golu Gračanice. minut. Je sada prošao ovaj pas Salkića. Kontra, Salkić sjajno presjeca. Kako se samo bacio Salkić na ovu loptu. Uz veliku aplauz sa tribina. Borac sa klupe traži koncentraciju do kraja utakmice da se ne primaju golovi bespotrebno, ali 41-30 je. Čabar Avdić je postigao novi pogodak. Dva minuta do kraja. Mehmedović do kraja. 42-30. Tomer Mehmedović. Čabar Avdić. Novi pogodak. Čabar Avdića, 42-31. Mehmedović, Salkić. Zove Salkić Hasića. Protrčao je Mehmedović za novi pogodak. 43-31. Minuta je do kraja.
minuta je do kraja susreta, ali bit će zaustavljeno da se obriše podloga. Sedam sekundi do kraja. Čobar Avdić, Spahić rade posljednji napad na ovoj utakmici, igrači iz Visokog. Čobar Avdić, Spahić, ponovo Čobar Avdić. Čobar Avdić ide sam do kraja, daje loptu Babiću, Babić šutira, nema gola. Salkić, presječen je pas Spahića. Imao je najbolju namjeru Salkić da proigra mladog Spahića. Bečak, i kakva odbrana! Kakva odbrana mladog golmana Gračarice uz erupciju oduševljenja na tribunama. Sjajan način da se završi ovaj turnir odbrano mladog golmana Gračanice. Završena je utakmica 43-31. Gračanica je osvojila 14. memorialni turnir Hale Đunić. Nisu imali adekvatnog protivnika u ovoj završnici kada se očekivao strašan meč protiv Visočke Bosne. Bosna nije pokazala ništa. Gračanica je sjajno odradila ovu utakmicu i zasluženo pobijedila obje utakmice. Sačekat ćemo nekoliko minuta da se pripremi sve na terenu za svečanu dodjelu priznanja i zatvaranje turnira. Proglasit ćemo prije svega najboljih strelaca 14. memorialnog turnira Hale Đunić 2017, a najbolji strelac je Najbolji strelac dolazi iz redova Bosne Certotrans, to je Omanović Emir. Nagradu će dodijeliti Mustafa Kamarić. Najbolji igrač turnira. Najbolji igrač turnira je Adnan Tufekčić. Sasvim zasluženo navajlija u redovima rukometnog kluba Gračanica dobija ovu nagradu i dokazuje da će biti veliko pojačanje u nastavku sezone. I naravno pehar za osvajača turnira, ne, ipak ide za osvojeno drugo mjesto. Ernest Sokolušić će dodijeliti nagradu Bosni iz Visokog za drugo mjesto na turniru. A prvo mjesto osvojila je domaća ekipa rukometnog kluba Gračanica. Nagradu će preuzeti od Edina Jubovića kapiten kluba Amir Sumbić. Nadamo se da će ovo biti prvi trofej koji će rukometaši podići ove sezone, a drugi, naravno, titula osvajača, titula prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Budite s nama sutra od 18.30 kada ćemo uživo prenositi utakmicu malo nogometne lige za opstanak između Kaskade i Nevesinja. Toliko od mene, do slušanja, doviđenja i prijatno.
bude jasno. Thank you.
gazi. A? Samo zapisaj. Dato! Dato!